Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa novim šefom kancelarije MMF-a u Srbiji Sebastijanom Sosom i Kimom Dajehangom, koji predaje ovu dužnost, da Srbija nikada više neće biti na ivici bankrotstva. Zahvaljujući preduzetim ekonomskim merama i sprovedenim reformama, Srbija nikada više neće biti na ivici bankrotstva, već na putu napretka. Naš cilj je da obezbedimo bolji životni standard svih građana Srbije, rekao je Vučić, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Potpredsjednica vlade Ukrajine zadužena za evropske i euroatlantske integracije Ivana Klimpuš-Cincadze izjavila je danas tokom boravka u Srbiji da ta zemlja ne menja stav o Kosovu i da neće priznati samoproglašenu nezavisnost Južne Srpske pokrajine. Ona je za televiziju N1 rekla da Kijev podržava stvaranje zajednice srpskih opština i da se nada da će briselski sporazum biti garancija za bolju stabilnost i bezbednost svih ljudi na toj teritoriji, uključujući i Srbe. Sutra zbog elektromontažnih radova od 8.30 do 14 časova bez napona će biti sljedeće trafostanice koje se nalaze između Banovaca i Belegiša. Trafostanica Petrinci, Brodić, Alfa Impex i Dunav Transport. Jedna od najvećih organizovanih rekreativnih višednevnih plovidbi u Srbiji, Regata Reka, u organizaciji turističke organizacije Stara Pazova i ove godine od 30. jula do 13. avgusta u pratnji velikog broja nautičara iz svih krajeva Srbije savladaće rutu dugu od oko 400 km za 15 dana. Regata će isploviti u subotu 30. jula u 9 časova iz Starih Banovaca. Ove godine se očekuje učešće preko 70 čamaca sa preko 250 ljudi. Po prvi put ove godine učesnici će ploviti i van granica Srbije. U svim mestima, pored kojih regataši budu prolazili, organizovani su brojni programi. Jedan od ciljeva regate je afirmisanje i oživljavanje plovnih puteva, ali i razvoj turističkih potencijala opštine i gradova kroz koje regata prolazi. Zlatna maska za najbolju predstavu u celini na 59. festivalu festivala u Trebinju pripala je predstavi Ad Infinitum Slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove, autorskom projektu reditelja Miroslava Kožika i autora muzike Miroslava Baka. Ad Infinitum se pored ove ovenčio sa još tri zlatne maske za najbolju muziku, najbolju scenografiju i najbolje kostime, koje potpisuje Ivana Bako. Na regionalnom takmičenju je učestvovalo 7 najboljih scenskih ostvarenja iz regiona, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Hrvatske, a Staropazovačkom pozorištu je ovo bilo 9. učešće na festivalu. U okviru Pazovačkog kulturnog leta sutra u Staroj Pazovi ljubitelji dokumentarnog filma imaće prilike da uživaju u filmu Mit i kultura sa Josephom Campbellom epizoda 2 Prvi pripovedač sa početkom u 20 časova na platou ispred pozorišne sale. Od 21 čas planirana je projekcija filma 8.5 u režiji Federica Fellinija. U prostorijama fudbalskog kluba Kabel u Novom Sadu održana je i skupština udruženja klubova Vojvođanske lige Grupa Jug. Novo prvenstvo će početi 13. avgusta, a jesenji deo će se završiti 19. novembra. Jedinstvo i Stare Pazove će u prvom kolu kao gosti igrati protiv Veternika. Srema će u Vojki dočekati Mladost iz Bačkog Jarka, a Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će se u Novom Sadu sastati sa Indeksom. Za predsjednika lige izabran je Milan Živković iz Kabela, a izabrani su i komesari. Komesar za takmičenje je Vladimir Samardžić iz Stepanovićeva, a komesar za delegiranje sudija je Jovica Šavija iz Nove Pazove. U Novom Sadu juče je održana Skupština udruženja klubova Srpske lige područje Vojvodina, na kojoj je doneta odluka da novo prvenstvo počne 13. avgusta, a jesenji deo prvenstva se završi 19. novembra. Obavljen je i žreb za novo prvenstvo, a u ligi će se takmičiti i tri tima iz Staropazovačke opštine. U prvom kolu Radnički će u Novoj Pazovi igrati protiv Crvene zvezde iz Novog Sada, Dunav će u Starim Banovcima dočekati Radnički iz Zrenjanina, a Omladinac iz Novi Banovaca će biti gost Bratstva 1946 u Prigrevici. Za komesara za takmičenje izabran je Miodrag Radaković iz Žitišta, a komesar za delegiranje sudija je Milan Korajlija iz Novog Sada.
Vreme će sutra biti promenljivo oblačno, toplo i sparno sa dužim sunčanim intervalima. U toku prepodneva biće uslova za kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 22, najviša dnevna 31 stepen Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.